Fudbaleri kluba malog fudbala Vranje u dosadašnjem toku prvenstva ostvarili su 2 pobede, 6 poraza i 1 nerešen rezultat. Trenutno zauzimaju 10. poziciju na tabeli sa 7 bodova. Poslednji poraz u Nišu od Kopernikusa pokazao je da u klubu ima problema i da će biti neophodne promene ukoliko žele da opstanu u ligi. Ubedljiv poraz 8-4, dali smo 4 gola, međutim igra u odbrani je od prvog minuta bila katastrofalna. Na početku se desio peh, kapitan Nikolić je bukvalno u prvom minutu zadobio jednu povredu, jednu neugodnu povredu i do kraja utakmice presedao na klupi. Jeste smo dali 4 gola, međutim poluvreme smo gubili 4-0, pa smo se vratili u igru na 4-2. Posle ponovo greške u odbrani neshvatljive, koje se ponavljaju iz kola u kolo i mislim da pojedini igrači treba se zabrinuti za svoj status u klubu. Jović je razočaran igrom svojih fudbalera jer su sa ovim sastavom Kopernikusa igrali i u prošloj sezoni i dobro su im poznati. To je ista ekipa od prošle godine. Jeste da je po rezultatu bolja ekipa od nas, iskusnija ekipa, oni su već sad na deobi prvog mesta sa ekipom Kalčeva, sa svojim konkurentom iz Niša Kalčom. Dobili su nas, ponavljam, zasluženo. Jedna korektna utakmica, suđenje je korektno. Sami smo krivi za poraz. Predstojećeg vikenda na programu su utakmice poslednje kola jesenjeg dela šampionata u prvoj futsal ligi. Vranjske fudbalere već u subotu očekuje još jedna teška utakmica sa ekipom Smedereva u Vranjskoj hali sportova. Smederevo ima 8 bodova više od Vranjanaca i trenutno se nalazi na 5. mestu na tabeli. U sredu će se igrati utakmica za ostalog 9. kola kada u Vranje dolazi aktuelni prvak države ekonomac iz Kragujevca. Ukoliko Vranjanci uspeju da ostvare barem jednu pobedu u ova dva susreta, ostvarit će priključak za ostalim ekipama i nešto lakše će dočekati početak drugog dela sezone. Bez obzira na trenutni status na tabeli, nema bojazni ni pred utakmicu sa prvakom države. Nadam se ipak pobedi protiv Smedereva i sa 10 bodova da završimo taj prvi deo prvenstva, što ne znači da ćemo se predati iz naredne srede protiv šampiona ekonomca. Daleko od toga, u Vranju se igra utakmica.